Evo, danas je okupljanje, nedostaje će mi nekoliko igrača koji će se pridružiti 1. januara odmah, znači posle nove godine. Odradit ćemo sada, danas i sutra, 3 treninga, tako da će momci imati slobodno jedan dan. 1. januara nastavljamo ponovo, gdje ćemo odraditi 4 treninga do 3. januara, kada nas očekuje put za Estoniju. Znači, 3. putujemo, a 6. je utakmica, odradit ćemo još nekoliko treninga kada budemo doputovali u Estoniju i naravno povratak u Bosnu i Hercegovinu, i gdje nas očekuje vratna utakmica 10. godine. Naravno da očekujem, za razliku od, da kažemo, oktobra, odnosno novembra, prije par mjeseci, sada očekujem maltene ekipu u punom sastavu, s tim što se tiče Ivana Karadžića, on nije dobio dozvolu dolaska u Bosnu i Hercegovinu od strane kluba, zato što je imao jednu težu povredu protiv Njemačke. Bio je pozitivan i na COVID-19, tako da je on ostao u Izraelu. Imamo Srđana Predragovića koji ima problema sa leđima, kičmom, tako da on neće biti na ovom okupljanju. I Sanjamin Gurić, radi, da kažemo, poročnih razloga, očekuje pridošlicu, tako da on će izostati sada u januaru mjesecu. Ovi ostali igrači su svi na okupu, njih očekujem. Naravno, idemo sa velikim optimizmom. Znamo što nam znači ove dvije utakmice, bit će teško. Estonija je pokazala da može da igra, odigrala jedan odličan meč u Austriji, bila je blizu, da kažemo, malte ne cijelu utakmicu sa Austrijancima. Pokazali su da mogu, bit će veoma teško igrati u Estoniji. Utakmica protiv Njemačke koju su odigrali u Estoniji, Njemačka je na kraju, odnosno u drugom poluvremenu, da kažem, deplasirala, ja mislim, 12 razlike. Tako da, sve u svemu, opet kažem, sa jednim optimizmom idemo tamo. Znamo što nam znači ovi bodovi za dalji nastavak kvalifikacija, odnosno svaka pobjeda znači nam mnogo, otvara nam put prema, da kažemo, tom evropskom prvenstvu kojeg svi želimo ponoviti.